Između Kosova i Srbije i dalje veoma napeto. Ne povlače se ni kosovski specijalci, a ni Srbi. Iz KFOR-a poručuju da pomno prate situaciju na cijelom Kosovu i da su povećali broj trajanja rutinskih patrola širom Kosova, uključujući i sjever. Iz Evropske unije potvrđen sastanak glavnih pregovarača Beograda i Prištine Petra Petkovića i Besnika Bismilija u srijedu u Briselu. Najnovije događaje sa dva administrativna prijelaza Jarinje i Brnjak koji su blokirani već 9. dan zbog nezadovoljstva Srba odlukom Prištine da zabrani registarske tablice iz Srbije možete pratiti na našem live blogu. Iako je ambasada sada u Prištini potvrdila da će na hitnom sastanku sazvanom zbog situacije na sjeveru Kosova u Briselu učestvovati zamjenik pomoćnika državnog sekretara Gabriel Escobar, pod parol Evropske unije Peter Stano je to negirao. Stano je pojasnio da Escobar neće učestvovati u dijalogu koji ima samo 3 učesnika, dok svi drugi pružaju podršku. Ne, gospodin Escobar neće prisustvovati na razgovoru. Dijalog ima 3 učesnika, kažu iz Kosova, Srbije i Evropske unije. Svi ostali podržavaju dijalog s polja, rekao je Stano.